Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Ja sam Jasmina Brahović. U prihvatni centar u Kanjiži u protekla 24 sata stigao je rekordan broj migranata, njih čak 5.000, javio je reporter RTS-a, a Mađarsku je za jedan dan prešlo 3.300 migranata. Migranti se kratko zadržavaju u kampu u Kanjiži, a tek svaki deseti ostaje tu. Noći postaju veoma hladne, ali ćebad ima dovoljno. U Beograd je stigla isporuka ćebadi koju je poslao UNHCR i uskoro bi trebalo da bude proslađena u Kanjižu. Pruga Horgoš-Reske je jedino mesto kuda migranti posle postavljanja zaštitne ograde mogu da pređu srpsko-mađarsku granicu. Stotine njih koriste poslednju priliku da se dokopaju teritorije Evropske unije pre 15. septembra, s obzirom na to da je mađarska vlada najavila da će od tog datuma kontrola prelaska granice biti pooštrena. Inicijativa za organizovanje konvoja vozila iz Austrije ka Budimpešti kako bi se prevezle izbjeglice, koja je pokrenuta preko Facebooka, bit će nastavljena večeras. Privatnim vozilima sa železničke stanice u mađarskom gradu Djer treba da budu prebačene izbjeglice do bečke stanice Westbahnhof, a pokretači inicijative ističu da je to najefektivnija mera zaštite izbjeglica od krijumčara. Molimo vlasti u Mađarskoj i Austriji da nas ne ometaju u obavljanju humanitarnog zadatka, poručuju inicijatori. Na stanici u Djeru noć provode mnoge porodice sa malom decom, zbog čega večeras organizujemo spontani konvoj kako bi što više ljudi besplatno i bezbedno prebacili do Beča, navodi se u pozivu. Ovo je inače drugi put da Austrijanci organizuju ovu akciju. U Elektroprivredi Srbije danas je potpisan ugovor vredan 26,6 miliona evra za nabavku brojila i savremene IT opreme koje treba da smanje gubitke u prenosu električne energije. Ugovor za projekte EPS Metering potpisan je sa konzorcijumom Atos WorldGrid. Direktor EPS Aleksandar Obradović rekao je da je ovo veliki dan za EPS i korak bliže efikasnijem poslovanju jer se kompanija hvata u koštac sa najvećom boljkom gubicima. On je rekao da će se ovim projektom postići kvalitetnija usluga kupaca u komercijalnom i javnom snabdevanju, da će biti smanjeni gubici i poboljšana naplata utrošene električne energije i da je ovim sistemom moguće pratiti celokupni tok električne energije koji prođe kroz distributivni sistem EPS-a. Projekat se finansira iz kredita Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj i dodao je da je ta pozajmica odobrena još 2010. godine, za što je država dala i garanciju. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija počelo je sa isključenjima dužnika sa vodovodne mreže. Isključuju se dužnici koji imaju dug veći od 50.000 dinara. Najviše dužnika je u Novi Pazovi, isključenje je počelo juče u Belegišu, a biće izvršeno u svim naseljima opštine Stara Pazova, izjavila je za našu kuću Mara Gvozdenac, portparol ovog javnog preduzeća. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija i dalje korisnicima njihovih usluga izlazi u susret tako što nudi reprogram duga, odnosno izmirenje dugovanja na više rata. Sa isključenjima smo krenuli juče, počevši od mesta Belegiš. Biće obuhvaćena sva naselja u našoj opštini. Od ponedeljka će na redu biti naselje Nova Pazova. Isključujemo sve dužnike preko 50.000 dinara. Moram da napomenem da i dalje našim korisnicima izlazimo u susret. Imamo mogućnost sklapanja reprograma, izmirenja duga na rate. Apelujem na sve građane koji imaju dug da dođu na naša naplatna mesta, da sklope reprogram kako bi izbegli isključenje sa vodovodne mreže. Sutra završava Pazovačko kulturno leto 2015. sa pozorišnom predstavom i filmom Ukoliko vreme dozvoli na platovu ispred pozorišta. U 18 časova na programu je pozorišna predstava Kapetan John Peoplefox gradskog pozorišta Ruma, u 21 sat film Čovek na mesecu u režiji Miloša Formana. Za oba programa ulaz je slobodan. Ženska i muška odbojkaška reprezentacija Srbije odigraće prijateljske utakmice u Beogradu protiv Turske i Holandije prvi put posle uspeha na svetskom kupu, odnosno svetskoj ligi. Vice šampionke svetskog kupa 19. septembra u hali Pionir sastaće se sa Turskom od 18 sati, dok 2 sata kasnije igraju izabranici Nikole Grbića protiv Holandije. Biće to prilika da domaća publika pozdravi osvajače srebrnih medalja sa renomiranih takmičenja Svetske odbojkaške federacije pre odlaska na šampionate Evrope, a ulaz na oba meča biće slobodan. Odbojkašice Srbije nastupiće na Evropskom prvenstvu u Holandiji i Belgiji 26. septembar do 4. oktobra, dok muška reprezentacija Srbije igra na kontinentalnom šampionatu u Bugarskoj i Italiji od 9. do 18. oktobra.
Srpska tenisarka Bojana Jovanovski eliminisana je sa Challengera u kineskom Dalijanu, pošto je poražena u drugom kolu od domaće igračice Jafan Wang sa 6-2, 6-0. Jovanovski, koja je postavljena za drugog nosioca na turniru, osvojila je samo dva gema protiv 130. tenisarke sveta i završila učešće na turniru. Ona je nastavila sa lošim rezultatima u poslednje vreme, nakon što je od juna zabeležila sedmi poraz u samo dva trijumfa. Turnir u Dalijanu igra se za nagradni fond od 115.000 dolara. A sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo. Biće uslova za ređu pojavu slabe kiše, vetar slab promenjivog pravca, minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna oko 18 stepeni. A podacima o vremenu završavamo ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz nas.